Pratite program radio televizije Stara Pazova, ovo su najvažnije vesti dana. Rusija čini mnogo kako bi situacija na Balkanu bila stabilna, a Moskva se zalaže za uzajamno prihvatljivo rešenje između Beograda i Prištine, izjavio je danas predsednik Rusije Vladimir Putin. Putin je podsjetio da je prošle godine imao niz sadržajnih razgovora sa predsednikom Srbije Aleksandrom Vučićem, kada je postignut čitav niz značajnih sporazuma vezanih za saradnju dve zemlje u oblasti ekonomije, trgovine, energetike, kulture i saradnje po pitanjima regiona. Pokrajinska vlada danas je utvrdila predlog pokrajinske skupštinske odluke o izradi novog regionalnog prostornog plana autonomne pokrajine Vojvodine za period od 2021. do 2035. godine. Važeći regionalni prostorni plan donet je za period od 2011. do 2020. godine, čime njegov vremenski okvir ističe ove godine. Izrada novog plana za područje Vojvodine koordinisana je sa aktivnostima na izradi prostornog plana Republike Srbije od 2021. do 2035. godine i time će regionalni prostorni plan dati rešenja za dugoročne osnove organizacije, uređenja, korišćenja i zaštite prostora Vojvodine usaglašena sa novim republičkim prostornim planom. Od koronavirusa od kraja decembra do danas preminule su 492 osobe, dok je više od 24.500 ljudi zaraženo, saopštili su danas zvaničnici. Zbog ovog virusa vodi se evidencija i svaki dan se pravi spisak svih putnika koji su doputovali iz Kine ili imali presedanje iz tog pravca u nekim evropskim gradovima pa došli u Beograd, rekao je ministar zdravlja Zlatibor Lončar. Lončar naglašava da nema potrebe da se građani Srbije pregledaju ako idu u neke druge zemlje iz Srbije u kojoj nije detektovan ni jedan slučaj koronavirusa. Prema njegovim rečima, nema potrebe da se svaki dan izlazi u javnost ako postoji neki sumnjivi slučaj, jer bi to samo podiglo tenziju, a uglavnom se nakon nekoliko sati analize utvrdi da nije u pitanju koronavirus. Gostovo nedeljne emisije Strogo lokalno, koja se premijerno emituje sutra 6. februara s početkom u 20 sati na programu radio televizije Stara Pazova, je predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović. Prvi čovek opštine govorio je o kapitalnim investicijama koje su se našle u planu budžeta za ovu godinu, ali i o najvažnijim projektima i aktivnostima opštinskog rukovodstva u poslednjih 8 godina. Ministarstvo odbrane Republike Srbije podseća da je objavljen opšti poziv za uvođenje u vojnu evidenciju, te poziva sva lica muškog pola rođena 2002. godine i starije sa teritorije opštine Stara Pazova, koja iz određenih razloga nisu uvedena u vojnu evidenciju, da se jave u centar Ministarstva odbrane u Staroj Pazovi u ulici Ćirila i Metodija broj 18 svakog radnog dana do 28. februara u vremenu od 8 do 15 sati. Regruti koji se uvode u vojnu evidenciju na ovi treba da ponesu ličnu kartu ili uverenje o državljanstvu. Polaznici škole glume u Staroj Pazovi, čiji je rad podržala lokalna samouprava, održali su prvi javni čas u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi, na kojem su predstavili stečeno znanje. Oko 40 mališana uzrasta od 7 do 17 godina predstavilo se na prvom javnom času glume. Škola glume te art u Staroj Pazovi osnovana je 1. oktobra 2019. godine, a vodi je diplomirana glumica Teodora Kušić iz ovog mesta, koja je prošle godine studije završila u klasi poznatog srpskog glumca Ivana Jeftovića. Časovi glume održavaju se subotom i nedeljom u sali Sokolskog doma u Staroj Pazovi, i to u sledećim terminima. Od 11 do 14 časova mališani uzrasta od 7 do 10 godina i od 15 do 18 časova deca od 11 do 17 godina. Ženska rukometna reprezentacija Srbije prvi meč na olimpijskom kvalifikacionom turniru u Đeru igraće protiv Rusije, saopštila je Međunarodna rukometna federacija. Kvalifikacioni turnir za olimpijske igre na programu je od 20. do 22. marta. U Srbiju je stigla promena vremena i donela padavine, jak vetar i zahlađenje. U Staroj Pazovi minimalna temperatura biće 2 stepena, maksimalna dnevna 5 stepeni. Vremenske prilike imaće relativno nepovoljan uticaj na hronične bolesnike. Oprez se savjetuje cerebrovaskularnim bolesnicima i astmatičarima, a kod meteoropata će biti najizraženiji reumatski bolovi, glavobolje i promenljivo raspoloženje. Pažnja se preporučuje i u saobraćaju. Informacijom o vremenu završavamo vesti. Hvala na pažnji i prijatno.